رمضان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نكا سفه والا زهو على الله سبحانه وتعالى نكا سلوات السلام ناشيغا بوسانيكا الله وميلنيكا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم na njegove časne ashabe i sve one koji slijede pravi put do sudnjega dana. Uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala stvorio je čovjeka i nije ga učinio bezgriješnim. Niko od ljudi neće postići moralno i duhovno savršenstvo u smislu da će dostići stepen bezgriješnosti. Zato kaže naš poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem: svi ljudi su griješnici, a najbolji griješnici su oni koji se često kaju. Iako je uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala postavio čovjeku u obavezu da čini dobro i zadao mu čestitost, čovjeku se često dešava da padne u moralnom smislu, dešavaju mu se posrnuća i greške. Zato Allah subhanahu wa ta'ala dao je priliku čovjeku da se pokaje. Niko od ljudi nije bezgriješan i niko od ljudi ne može za sebe tvrditi da je bezgriješan. Za činjenje dobra potreban je trud i napor, a za činjenje zla nije potrebno ništa drugo do nemar i prepuštanje strastima i prepuštanje prohtjevima. Allah subhanahu wa ta'ala iz svoje neizmjerne milosti griješnike nije ostavio bez nade, nije ih ostavio da padnu u očaj, nego im je dao priliku ili dao im je više prilika u životu da mu se vrate i da mu se pokaju. Zato Allah subhanahu wa ta'ala kaže u jednom kuranskom ajetu: وَتُوبُوا إِلَى اللَّهِ جَمِيعًا أَيُّهَا الْمُؤْمِنُونَ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ. I svi se Allahu pokajte, o vjernici, da biste bili spašeni. Prema tome, jedini spas od grijeha i od griješenja jeste u pokajanju Allahu subhanahu wa ta'ala. Odnosno, u priznavanju naših grešaka i naših grijeha, gdje treba prije svega da priznamo svoje grijehe našem stvoritelju, da priznamo svoje greške i da od njega zatražimo oprosta, jer jedino Allah subhanahu wa ta'ala može grijehe oprostiti. I ono što je najvažnije za svakog čovjeka jeste da vjeruje da bez pokajanja da mu nema spasa ni na dunjalku ni na ahiretu. Znači, nije problem u griješenju. Nije problem što ljudi griješe, ali je problem ako se ne kaju. I problem je ako sve dublje tonu u propast, u tu moralnu i duhovnu propast. Ono što je najvažnije jeste da uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala da će oprostiti sve grijehe. Oprostit će sve grijehe ako mu se iskreno pokajemo i ako mu te grijehe priznamo. Mada su Allahu subhanahu wa ta'ala naši grijesi svi poznati. Nema ni jednog grijeha, bi on veliki ili mali, pa čak i nevjerstvo i širk, a da ga uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala neće oprostiti na dunjalku ako mu se iskreno pokajemo. Navodi se u jednoj predaji da je neki čovjek ubio 99 osoba, pa je sreo nekog pobožnjaka i upitao ga da li za njega ima pokajanja. A ovaj mu je odgovorio da nema. I on je i njega ubio i tako namirio na 100 osoba. Kada je sreo jednog učenog čovjeka, pitao je da li za njega ima pokajanja i on mu je rekao da ima pokajanja i da treba da se iskreno Allahu pokaje i da napusti tu zemlju koju je griješio. I taj čovjek je krenuo prema toj zemlji koju je griješio, iz te zemlje u kojoj je griješio, i zaputio se u zemlju dobrih i čestitih ljudi i na pola puta je umro. I na kraju Allah subhanahu wa ta'ala mu je oprostio
iako nije stigao do te zemlje. Uzvišen Allah subhanahu wa ta'ala iz svoje neizmjerne milosti, kako se navodi u jednom hadisu, noću pruža svoju ruku, pruža znači priliku za milost čovjeku da se pokaju oni koji griješe danju. I pruža svoju ruku danju da se pokaju oni koji griješe noću. I tako sve do sudnjega dana. Zato je najbitnije da čovjek iskoristi priliku da se pokaje na vrijeme. Da ne odgađa pokajanje, jer odgađanje pokajanja je veoma kobno i opasno po čovjeka, jer većina ljudi ima namjeru da se pokaje. Međutim, kako kaže Hasan al-Basri, većina ljudi umire bez pokajanja i to je činjenica. Zato je odgađanje pokajanja i teube. Odgađanje pokajanja i teube je jedna šetanska varka jer šetan čovjeka želi upropastiti u svakom pogledu. Pokajanje ili prilika da se pokajemo je manifestacija neizmjerne Allahove milosti. Allah subhanahu wa ta'ala voli svoje robove. On ne želi da njegovi robovi završe u kazni, iako je kazna Allahova pravda. Uzvišen Allah subhanahu wa ta'ala zato jeli traži od svojih robova da mu se iskreno pokaju i Allah se obraduje pokajanju svoga roba. Više nego što se čovjek koji je u pustinji izgubio svoju jahalicu na kojoj su mu i hrana i voda, više nego što se taj čovjek obraduje toj jahalici nakon što je pronađe. Stoga mi kao Allahovi robovi moramo biti svjesni da nam bez pokajanja nema spasa i da nam je pokajanje prije svega naša obaveza. Kao što smo napomenuli i naveli u onom kuranskom ajetu, o vjernici, iskreno se svi Allahu pokajte da biste bili spašeni. Zato u ovim mubarek mjesecima Ramazana, kada su džehennemska vrata zatvorena, a džennetska otvorena, kada su šejtani okovani i sputani, trebamo se osloboditi svojih grijeha, jer to je istinska sloboda kada se čovjek oslobodi svojih grijeha i pokornosti šejtanu, a bude pokoran samo Allahu subhanahu wa ta'ala. I trebamo da iskoristimo ovaj mjesec neizmjerne milosti, da budemo od onih kojima će Allah dželešanuhu oprostiti njihove grijehe i da budemo od onih koji će biti upućeni na put pokajanja. Još jedna stvar koja je bitna kada je u pitanju pokajanje jeste da čovjek pored pokajanja mora voditi brigu da bude pokoran Allahu subhanahu wa ta'ala. Odnosno, mora voditi brigu da njegovo pokajanje bude iskreno. A od znakova iskrenog pokajanja jeste da čovjek bude bolji nakon pokajanja, da se popravi u duhovnom smislu, da se ne vraća svome grijehu. Prema tome, u našem pokajanju moramo biti iskreni, iskreno se Allahu pokajati. Moramo se kajati za svoje grijehe koje smo činili, osjećati kajanje u našim prsima, u našoj duši. Također, moramo momentalno osjetiti grijeh koji činimo. Jer čovjek ne može se pokajati, a povremeno činiti grijeh ili grijehe koje je do tada činio. Također, moramo čvrsto odlučiti da se više nećemo vraćati tom grijehu ili tim grijesima od kojih smo se pokajali. Ovo su uvjeti teube kada je u pitanju Allahov hak ili Allahov pravo, a kada je u pitanju pravo ljudi, ako smo prema ljudima zgriješili, moramo im vratiti njihov hak, odnosno moramo im vratiti ono što smo od njih uzeli. I na kraju upućujem iskrenu dovu Allahu subhanahu wa ta'ala da nas učini od onih koji se često kaju i od onih kojima će biti oprošteno i na ovom i na onom svijetu. Amin ya rabbel alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.